Projektovani budžet za 2009. godinu grada Valjeva je 1,9 milijardi dinara. Prioriteti su završetak započetih investicija i učešće u novim projektima, kao što je toplifikacija, primarna i sekundarna mreža u Goriću, gradska deponija, jaz, transfer stanica, hala sportova, izgradnja škole u Brđanima, regionalna deponija, gasovod, industrijska zona. Pomoćnik gradonačelnika Radivoje Milutinović je rekao da je pritom prihodna strana kapitalnog budžeta 812 miliona 705 hiljada dinara i da će je činiti prihodi od naknada za korišćenje građevinskog zemljišta 12,5 miliona, za uređenje zemljišta 30 hiljada dinara, za izradu i održavanje lokalnih puteva 16 miliona dinara, od komunalnih taksi 65 miliona 830 hiljada dinara, od prodaje zakupa nepokretnosti 490 miliona dinara i ostali prihodi 198 miliona 375 hiljada dinara. Dakle, to je negde oko 42,74% u odnosu na ukupan budžet, što je izuzetno, ovako da kažem, ambiciozno, s obzirom na situaciju koju očekujemo u sledećoj godini i na globalnom i na ovom unutrašnjem planu. Nadamo se da ćemo to uspeti. U nekim objašnjenjima ovih kapitalnih komponenti moramo napomenuti da će se verovatno i vama učiniti da ima puno, da kažem, baš ambicioznih započetih stvari, ali to ćemo vam obrazložiti. Jednostavno, naše mišljenje da smo morali zbog situacije i mnogih nepoznanica koje imamo u pogledu i donatorskih i sredstava iz NIP-a da ih predvidimo, a tokom godine ćemo ih, da kažem, pratiti na onaj način u koji budemo imali podršku. Radi se o, dakle, investicijama koje videli ste na ovom poziciji investicionog fonda i investicija fonda za građevinsko zemljište, da je negde 355 miliona 430 hiljada, u kojima su pomenute pozicije kao što su regionalni gasovod, regionalna deponija, za nastavak radova na školi u Brđanima, za počinjenje radova na projektu hale sportova, zatvorenog bazena, industrijske zone, nastavak projekta jaza i tako dalje. Kažem, smatrali smo da je potrebno da sve te pozicije pomenemo u predlogu ovog budžeta, a kažem, u toku sledeće godine ćemo pratiti gdje možemo da ostvarimo više donatorskih sredstava ili projekte i pomoć od sredstava iz NIP-a, te ćemo projekte više i započinjati, a gdje ne budemo imali, bar da ih naglasimo i da uđemo bar u projektnu dokumentaciju. I prihod od izdavanja zemljišta Gorenja je ostao za 2009. godinu, jer 19. januara ističe rok toj firmi da uplati predviđena sredstva. Zamenik gradonačelnika Stanko Terzić je rekao da je usvojenim rebalansom budžeta ostvaren balans između razvojne i socijalne komponente. Moramo maksimalno voditi računa da je veliki broj naših sugrađana se suočava sa teškom ekonomskom, socijalnom i egzistencijalnom situacijom. I zato smo se trudili i u nekom relativnom smislu najveće povećanje imamo kod izdataka za socijalnu zaštitu. Neki skoro 70%, jeste to apsolutni iznos, možda manje odnosno neke druge stavke, sa 26 na 45, ali smo obezbedili dodatnih 8 miliona za porodice poginulih boraca i ratne vojne invalide, te odluke su već usvojene u Skupštini, i obezbedili smo 10 miliona 300 hiljada za primjenu strategije socijalne zaštite. Znači, po prvi put ćemo ove godine izdvojiti značajna sredstva, preko 5 miliona dinara za boravak dece i mladih koji imaju smetnju u razvoju. Tu treba nekih oko 3 miliona da se adaptira i pripremi objekat koji se nalazi dole u Goriću i ostala sredstva trebaju za njegovo funkcionisanje, a oko 3,5 miliona ćemo obezbediti za adaptaciju objekta u Birčanovi ulici gde će biti klub dece i mladih sa invaliditetom. To je neka naša zajednička ljudska društvena obaveza prema tim našim sugrađanima i mislim da će to naići na ukupnu podršku naših sugrađana. Također smo se trudili, trudimo se kad reći o zapošljavanju i tu smo povećali za neki 20% sredstva koje smo izdvojili. Ove godine oko 8 miliona i 500 hiljada je opredeljeno, 8 i 100 je dosad iskorišćeno, znači 81 naš sugrađan po tom osnovu se zaposlija, a u 2009. smo predvideli oko 10 miliona. Zatim, kad je reč ukupno o društvenim delatnostima, one su u ovogodišnjem budžetu od ukupno 1,6 milijardi učestvovali sa nekih 500 miliona, 497 miliona i to je nekih 31% i neki taj
ta ravnoteža je zadržana u budžetu za 2009. Na 1.900.000, oko 570 miliona je opredeljeno za društvene delatnosti, gde je povećanje 14,3%. Znači, rekao sam da već da je socijalna zaštita najviše povukla, zatim tu dolazi sport, tu su znači sredstva za našu ustavnu fizičku kulturu Valis, za omladinu, za sport, za školsku omladinu i za kvalitetan sport i tu je neko povećanje oko 23%, ali mi još uvijek nismo zadovoljni sa ukupnim procentom sa kojim sport učestvuje u ukupnom budžetu. On je prošle godine učestvovao sa 2,1, sad je povećan na 2,3, ali naše opredeljenje mislim da to treba bude jedan zajednički stav i za budući period da se moramo truditi da svake godine sukcesivno povećavamo učešće sporta i sportske organizacije u ukupnom budžetu, upravo imajući vodeći računa o našim mladim ljudima. Sljedeća korisnik budžeta ili koja oblast je velika sredstva povukla, to je društvena briga o deci. Tu je u apsolutnom iznosu najveće povećanje. Sa 182 miliona sad smo planirali 315 ili skoro 20%. Mi smatramo svojim zajedničkom obavezu, gradonačelnik i ja smo više navrata istakli, da na neki način jedan period stagnacije te ustanove mora sada da se zaustavi, da krenemo intenzivni razvoj. Plate u gradskoj upravi se po postojećim propisima mogu povećati za 7,8%, a u kulturi 14%, informisanju 8%, a stipendije za talentovane učenike će biti uvećane za 20%. Nakon predočavanja budžetskih stavki, pitanja su postavljali i prisutni građani. Oni su se pitali zašto je za iste poslove određena različita firmarina. Predlagali da se za razvoj kulture i sporta u selima izdvaja više sredstava, ali i da se uradi kategorizacija seoskih puteva i na osnovu toga odgovarajuća projektna dokumentacija za njihovo asfaltiranje. Romi sa Divljeg brda traže da se podhitno reguliše problem vodosnabdevanja tog naselja jer mnogi obolevaju od žutice. Oni insistiraju da se sredstva koja dobijaju romske organizacije dodele najugroženijima. U mesnoj zajednici Gorić su zadovoljni početkom radova na putu koji je godinama bio velika muka meštana tog dela grada, a u osnovnoj školi Milovan Glišić obećanjem da će radovi na školi u Brđanima biti završeni jer je postojeći objekat prebukiran i neuslovan. Svi su dobili odgovore na postavljena pitanja i reklo bi se da većina građana može u narednoj godini očekivati razrešenje nekih nedaća, ali ima i onih koji će morati da pričekaju na to.